Tuzlanski sindikat je sa kantonalnom vladom postigao dogovor u vezi sa visinom koeficijenata na plate i naknade, a sada zahtijevaju i kolektivni ugovor. Mi jesmo se sporazumjeli oko koeficijenta vezano, ali se nismo sporazumjeli da nemamo svoj kolektivni ugovor i da nemamo svoju reprezentativnost, a reprezentativnost nam je osnova, dakle da se uvažavamo kao socijalni partneri. Podrška je stigla iz federalnog sindikata, smatraju da jednaka prava trebaju imati svi ljekari. 99% stvari je riješeno. Dakle, samo su ostale tehničke stvari i stvar je da naša predsjednica doktorica Nermina Kać mora potpisati taj kolektiv. Ne ja kao predsjednik federalnog sindikata, nego naša kantonalna predsjednica, kao što je svim drugim kantonima to završeno. Prije pola godine mi smo kroz Savez sindikata doktora medicine i stomatologije se pokrenuli da se borimo za promjene, da se borimo za to da doktori ostanu na ovim područjima i da ne idu vani gdje mogu dobiti ono za šta rade i što zaslužuju. Do napretka u pregovorima bi mogu doći u ponedjeljak za kada je zakazan sastanak predstavnika sindikata u vladi Tuzlanskog kantona.